Znači, radi se o događaju iz 13.10.1944. gdje je američki bombarder prizemnio ovdje na ovoj lokaciji gdje se nalazimo nedaleko od sela Brnica. Taj avion poletio iz talijanskog gradića Grottaglie sa juga Apeninskog poluotoka gdje su saveznici napravili bazu. Konkretan avion koji se ovdje srušio je toga dana za metu imao grad Beč, odnosno željezničku infrastrukturu grada Beča i sekundarnu metu grada Graca. Poviše grada, djelovanje njemačke protuzračne obrane, avion je oštećen, te se avion u formaciji s ostalim avionima nakon izvršetka misije se vraćao prema bazi u Grottaglie. Budući da su gubili na visini, shvatili su da se neće moći dovući matične luke, te su odlučili se prizemniti na Visu gdje su već saveznici napravili aerodrom. Nedugo nakon toga su shvatili da se neće moći domoći ni Visa, te su odlučili sa avionom zakrenuti u zaleđe Šibensko i odlučili su ga prizemniti, međutim avion je sve više i više gubio na visinu, te se odlučili spasiti sa skokom sa padobran. Svih 11 članova, koliko ih je posada činila, su preživjeli pad i srećom preživjeli su drugi svjetski rat. Evo još jedan ulomak od ulomaka, vjerojatno ih se još može naći. Vjerojatno se ne radi o velikim ulomcima, to su većinom ulomci veličine dlana, a ostatak i najveći dio aviona su zapravo njemački vojnici netom nakon pada samog aviona pokupili i odnijeli u Drniš. Radi se o dijelovima aluminijske, tvrde aluminijske lepure koji su često spojeni sa znakovicama kao na ovome primjeru, ili pak se često pronalazu dijelovi rastavljenog aluminija, pa možemo zaključiti da je vjerojatno pri samome padu došlo do iskrenja i zapaljenja samog aviona.